Udruženje građana Osveženje zajedno sa Facebook grupom Mame Piroćanke organizovali su na trgu u dane vikenda novu humanitarnu akciju koja se sprovodi u okviru kampanje Dobro delo, pokrenute na lokalnom nivou u cilju promocije filantropije i povezivanja građana sa svim akterima društvenog života Pirota. Da svi zajedno nastupimo u humanitarnim akcijama kako bi građani više stekli poverenje u humanitarne akcije. Već su nam se pridružile neke kompanije, ovom prilikom pozivam i ostale ljude dobre volje da dođu da nam se pridruže, kao i društveno odgovorne kompanije. Prikupljamo novčana sredstva za kupovinu neophodne opreme za dečije odeljenje i neonatološki odsek opšte bolnice Pirot, a u narednim humanitarnim akcijama ta novčana sredstva biće za nešto drugo. Projekat Dobro delo podržao je i grad Pirot. Pored građana koji su donirali novac, Dobro delo podržala su male i srednje preduzeće i firme različitih delatnosti. Firme se odazivaju svi bez bilo kakvog dodatnog pitanja, da kažem. Do sada su se akciji pridružili Gumo Metal, Biopahulja, Rockstvel, Dragana MB+, Baš Čelik, Zonex, frizeri Jovana i Lala i Studio Aleksandar, knjižara Plavi Čuperak, Elnor, PS Marmil, S-Market, Pascual i Pascual Solution i pekara Nakov 010. Kampanja se realizuje u sklopu konkursa Slavimo filantropiju koji podržava Koalicija za dobročinstvo koju predvodi Fondacija Ana i Vlade Divaca u sklopu projekta za unapređenje okvira za davanje koji finansira USAID. Deo ove mreže su i Trag Fondacija i Privredna komora Srbije.